Ali treba hoćemo da se solo i solo tipa. Yeah.
mi tam odmah na ovom dvorištu ti je ta... ta dvorana. Mali dobro ne bacio, vidim. Krsto! Evo je! Ha, Šulek! Hajde Luka! Da, Luka! Ide Šuki! Za nas radi iz očistuša. Zato poziciju da. Ajde! Sada treba imati. Jel? Snimaj sad svih pet. Ne. Sad, samo dobro. Kadžija. Jaj, Luka! Ajmo, Kuki! Vidiš, Luka, daj se da uči! Doma se baca, doma ne treniraju u formu. Ubi ga, Marko! Ubi ga! Preskočila ga radi terena. A gdje vi trenirate, opće?